Ey Allahu svjetlo duše i plavog neba vlasniće, kud god lice ja okrenem, tvoj pogled me se dotiče. U suzama kad se gušim, kada srce tužijeći, dozivam te, oči sušim, čujem tvoje svete riječi. Ej Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala, stvoritelj
smo ljude koji govore o vlasti, a ne znaju šta je vlast. Vidjeli smo ljude koji nešto hoće, a ne znaju šta. Vidjeli smo neuk narod koji sve to izgubljeno posmatra i sam ne zna šta. Zašto ovakva konstatacija na samom početku hutbe o izborima? Kao pečat onome što se zove lutanje, da ljudi shvate da nije pravi i krivi put isto. I da ne bude čovjek koga Allah stvorio da uđe u džennet ili džehennem obmanut. I da ne bi mi kojima je Allah dao svjetlo imana i upute bili optuženi na sudnjem danu da im istinu rekli nismo. Nam. Mnogi se pitaju za koga će glasati, kome će svoje povjerenje na određen način ukazati da bi došao do pretpostavljenih pozicija sa kojih će, kako on misli, raditi za dobro naroda. Onaj ko ne radi za svoje dobro, ne može raditi za dobro drugog. Onaj ko neće da uđe u džennet, mora u džehennem. A Muhammed sallallahu alaihi ve sellem šta kaže? Kullukum tadkhuluna al-dženne illa man aba. Svi ćete vi u džennet ući, osim oni koji odbiju. Kalu, a man je aba ja Rasulallah? Drugovi poslanika sallallahu alaihi ve sellem sa čuđenjem pitaju Allahova poslanika, zar ima neko da ne želi džennet i da neće da uđe, da odbija? Sallallahu alaihi ve sellem daje odgovor. Nema pitanja na kog nema odgovor. Samo treba znati. Allah je poslao Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem da bude živi primjer upute čovjeku koji živi u njegovo vrijeme i poslije do kijametskog dana. Kojim putem i kojom stazom treba da hodi prije nego što ga u mezar stave. I da se zna šta je uputa, šta krivi put. Kaže sallallahu alaihi ve sellem, men eta'ani dehala dženne, wa men asani faqad aba. Onaj ko me bude slijedio i živio životom onakvim kako sam ga ja živio, pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, ahiretu se predao istinski i noću ustajao dok su svi spavali, zahvaljivao Allahu na uputi i blagodati koju mu je dao. I radovao se ljepotama pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. I najveće zadovoljstvo u namazu osjećao. To je čovjek koji je uzor svakom čovjeku. Ko hoće da ga uzme za uzora, ne? I da uđe u džene. Ako to neće, kaže sallallahu alaihi wa sallam, ko neće mene da slijedi, on odbija da uđe u džennet i uđi će u vatru. Nam, Allah subhanahu wa ta'ala, čovjeka ne tereti ako ga nije podučio i naučio. I ako mu knjigu i uputu poslao nije. Neznanje koje je prisutno kod našeg čovjeka po pitanju shvatanja vjere i dina i vlasti je vidljivo, i da se Allah smiluje mnogima, pa da se istinski
i napuste i ostave, pa kaže ja, ejuha alladina amanu dhulu, udhulu fis silmi kafatan, wa la tattabiru khutuati shaitan, innahu lakum aduhum. Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. To mora poznavat svako.
ima nekada nečega što je ispravno. Ne! Istina! Allah dadne vlasti nevjernicima. Ako nekad imaju određeni vid pravde u nekim stvarima, dunjalučkim, ili da kazni muslimane koji su okrenuli, to je osnova, da Allah daje vlast nevjernicima i strankama nevjerničkim, zbog toga što je veliki broj nevjernika na zemlji i što su se odmetli od Allaha i njegove vjere, muslimani danas širom svijeta imaju takvu vlast, nevjerničku, koja ne sudi i ne radi po Allahovoj knjizi, nego piše papire danas, sutra i baca u vatru i tako u nedogled. Vjeruju u papire lažne, ali u Koranu ne znaju šta piše. I ne uče, i ne izučavaju, i primjenjuju. I zato danas muslimani na određen način po pitanju vlasti su poniženi. Imamo države i zemlje gdje vlada nekakva dinastija određenih kraljeva koji neće se lako vlasti odreći. A u nekim drugim imamo ovo što se događa, demokratija, da narod bira sebi lopova kako hoće. Ne, narod ne uči, neće da uči din i vjeru i neće Allahu da se okreće, onda se okreće nekom drugom. I da smo se Allahu okrenuli kako treba u ovoj čini, ne bi nam trebala ni jedna stranka takva. Niti bi nas izbori, propaganda izbora porametila da idemo na podne i sabah na vrijeme. I da učimo ezan na akşam ne jaci. Na! U propagandnoj kampanji sinoć na akşamu i na jaci nisam vidio one koji kažu mi hoćemo islam. Ne da. Oni kažu hoćemo islam, a ne klanjaju. Na, u SDA stranci ima mnogi koji ne znaju abdest uzeti. Nit žele! Iako ta stranka kaže, mi nemamo ništa protiv islama, mi smo muslimani. Alhamdulillah da niste neprijatelji. Otvoreni! Ali ste svakako neprijatelji svojim neznanjem prema islamu. Cigane dovoljni sviraju. Kalesi. Ale? Ale nije zabranjena pjesma, kad i kome i kako. Ali svirati pjesmu onakvu kakva nama ne treba, ne? Hoćemo stranku koja će, inša Allahu Teala, jasno razlučivati istinu od laži. I da možemo kazati, na, ova stranka je na pravom putu. Na, SDA stranka se javila u Bosni, kao stranka koja je narod bošnjački okupila u borbi protiv Srba i Hrvata, koji su htjeli Bosnu da cijepaju i da muslimana nema. To je bio cilj njima. Alhamdulillah, Allah neće spletke šeitanske pustiti da, nego Allah upravlja i njima. I rat krvlju i borbom je zaustavljen protiv takvih neprijatelja. Alhamdulillah. Ali taj korak kad smo napadnuti i kažnjeni zbog nevjere u Allah, nastavlja se i dalje. Da li ovi živi da nas se bore ponovo da budu muslimani ili nešto drugo? Jer Allah mora dati ponovo sutra rat i da se razotkrije ko je kome pravi brat. Jer mi danas smo svjedoci da muslimani jedni druge na određen način varaju, napadaju, maltretiraju, da smeta muslimanu što je musliman drugog pojme. Vi znate kakva propaganda protiv Bradovna se vodi. Zašto? Što su prihvatili ono što im poslanik naređuje sallallahu alejhi ve sellem. Da se muško razlikuje od ženska i da muškarac pusti brad, ko što su uvijek muslimani radili. I da žensko sjedi u kući i odgaja kuću i djete. I da se zna red, a da stane nered. Nam propaganda protiv takve i da vode narodu nazad 10 stoljeća u srednji vijek i novi, ne znam kako već.
najbolje je da kažu semena, čuli smo i mi se pokoravamo. Znači, ako Allah nešto naredi, ako Allah nešto zabrani, znaj da je to dobro za svakoga. To kad budemo uklesali u svoju glavu, da Allahove naredbe budu iznad svih i zabrane, i da je to naš put i vodilja u životu, onda možemo za sebe reći da imamo pravu stranu. I da smo pravi izbor našli da slijedimo Allahove upute, ostavljamo za nas. Zato da Allah dadne, inšallah, da ovi izbori normalno prođu. I da se ljudi slijepo ne vežu za određene stranke koje ne znaju šta hoće. Allah molimo da nam dadne u najskorije vrijeme da na ovim prostorima bude veći broj onih koji žele da Kur'an i njegova riječ uđe u srca ljudi pa da je zavole i da po njoj žive i sude i radi. I da se javi šerijatska stranka, inša Allah. I da posle muslimani nemoj da se dvoume koja je ispravna, koja je ispravna. Allaha molim subhanahu wa ta'ala da ove riječi budu od koristi. I da inša Allah u ta'ala onima koji su čuli i oni koji će čuti posle puta možda kasete budu smjernica za postavljanje na novim izborima koji će ubrzo doći, inša Allah. Ako im zapamtimo. Mi živi. A inša Allah, vakat je pred nama, da dadnemo krajnji trud da dokažemo narodu da ne luta i da se vrati Allahu subhanahu wa ta'ala ako želi izlaz iz nedaća i mnogo što što. Jer Allah jedini je u stanju da otvori vrata milosti i nikom drugom. I ako čovjek neće gospodaru se vratiti, onda ne mora očekivati da mu Allah dadne izlaz. Pravi, nego kažu. I zato ljude pozivati što više da se Allah vraćaju. I Allah ovoj uputi i da im obmana i propaganda ne obuzme, inša Allah. Kulu kavli hada wa astagfirullah ali wa lakum fastagfiruh innahu huwal ghafur rahim. Kažem ove riječi Allah uzvišenom molim subhanahu wa ta'ala da oprosti i meni i vama da nas učvrsti na pravom putu. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. اللهم أنت رب السماوات والأرض وما بينهما واغفر لنا وارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا ندعوك ونسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن ترحمنا وأن تغفر لنا وأن تعز دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لحينا وميتنا، اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا. اللهم من احيته منا فاحيا للاسلام ومن توفيته فتوفاه للايمان. اللهم اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا. ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم ربنا حبب الينا الايمان وزده في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم آت نفوسنا تقواها أنت وليها ومولاها أنت خير من زكاها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبيدك. اللهم إنك تؤتي الملك لمن تشاء. اللهم إنا نسألك وندعوك أن تعز دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأن تجعل القرآن العظيم يحكم بين عبادك في الأرض يا رب العالمين. اللهم أخرج أمة محمد صلى الله عليه وسلم من الفتن. اللهم أخرج أمة محمد صلى الله عليه وسلم من الفتن. اللهم اهدهم سبل السلام. اللهم أخرجهم من الظلمات إلى النور. اللهم اجعلهم على صراطك المستقيم يا أرحم الراحمين. فيتعلمون كتابك ويعلمون بها ويعملون بها ويتعلمون سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم فيعملون بها. اللهم اجعلنا منهم يا ارحم الراحمين. اللهم اجعلنا منهم يا ارحم الراحمين. اللهم اجعلنا منهم يا ارحم الراحمين. اللهم انصر كل من نصر الدين. اللهم انصر كل من نصر الدين. اللهم انصر دعاءك في سبيلك في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان الذين يجاهدون في سبيلك ان تكون كلمتك هي العليا وكلمه الذين كفروا سفلى. اللهم انصرهم في كل مكان. اللهم انصرهم في افغانستان وفي فلسطين وفي قشمير.
وفي بورما وفي اريتريا وفي كل مكان يجاهدون في سبيلي ان تكون كلمتك هي العليا وكلمه الذين كفروا السفلى. اللهم انصرهم وانصرنا يا ارحم الراحمين في هذه البلاد. اللهم انصرنا على اعدائك وعلى الدين. اللهم انصرنا على المنافقين والكافرين يا ارحم الراحمين. اللهم تحر قلوبنا من النفاق والرياء. اللهم تحر قلوبنا من النفاق والرياء. اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين يا ارحم الراحمين. اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل القران العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء احزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم افتح علينا ابواب رحمتك ويسر علينا فضلك وكرمك يا اكرم الاكرمين ويا ارحم الراحمين. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين المهديين من بعد ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت خلقتنا ونحن عبيدك. اللهم إنا ندعوك في هذه الساعة المباركة أن تؤتي ملك في هذه البلاد لمن هو أقرب للحق يا أرحم الراحمين. فإننا نشهد أنه ليس في بلادنا حزب على صراطك المستقيم يا أرحم الراحمين. اللهم آت ملك لمن هم حق به وأنت تعلم كل شيء يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل في هذه البلاد يحكم كتابك وسنة نبيك مستقبلا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يحكم بشريعتك في هذه البلاد يا أرحم الراحمين. اللهم اعز دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. فأد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. Kud god lice ja okrenem, tvoj pogled me se dotiče. U suzama kad se gušim, kada srce tužijeći, dozivam te, oči sušim, čujem.